Ko je na budžetu, a ko će morati sam da plaća školarinu, pitaju se budući studenti. Većina fakulteta u Beogradu već je objavila preliminarne rang liste, pa mnogi brucoši već mogu da odahnu. Na Prirodno-matematičkom fakultetu prvu godinu od 680 kandidata koliko se nalazi na rang listi, upisaće njih 395. Na Hemijskom fakultetu mesta ima za 170 studenata iz budžeta, dok će samofinansirajućih biti 15. Najveće interesovanje vlada na smeru za hemiju, na kome od 122 studenta koji su položili prijemni, njih 47 se nalazi na listi čekanja. Prve rang liste već su objavljene na Hemijskom i Prirodno-matematičkom fakultetu, dok će na pojedinim brucoši morati da se strpe do 10. jula. Konačne rang liste biće objavljene tek nakon usvajanja svih žalbi studenata. Andrijana Bakić, Moja televizija.